Svatko od nas ima višestruku mogućnost gledanja. Mi vidimo okom, ali to nije dovoljno. Neki kažu da treba doći do pogleda spoznaje, pogleda uma, ali ni to nije dovoljno. Zapravo treba vidjeti srcem, ljubavlju i svime time težiti pogledu vjere. Treba tražiti u Kristu Krista, koji vidi više, bolje, dublje, jače, ne onako kako trenutno izgleda, nego stvarno sadašnjosti i budućnosti, a to može biti jedino pogledom vjere. Samo pogledom vjere dopiremo do tajni našega života, do Boga ljubavi, ali i do bližnjega svoga.